Klas DD Sarajevo i Ekonomski fakultet Univerziteta u Sarajevu potpisali su danas memorandum o razumijevanju koji označava početak saradnje i međusobne razmjene iskustava i znanja. Ovakav vid saradnje predstavlja implementaciju ustaljene svjetske prakse te je dodatni korak jačanju odnosa ekonomske i poslovne zajednice u Bosni i Hercegovini. Prateći sve trendove u privredi, jer to je dio našeg istraživanja, mi smo prepoznali u AS grupaciji i klasu DD Sarajevo instituciju s kojom bi Ekonomski fakultet mogao da proširuje svoje aktivnosti i doprinese sveukupnom razvoju ne samo naše dvije institucije, nego i države Bosne i Hercegovine. Upravo zbog toga, Ekonomski fakultet želi ovdje sada vrlo konkretno sa kompanijom Klas, sa kompletnom grupacijom, AS grupacijom, da napravi takav oblik saradnje da naši studenti mogu ići, ne samo u Klas, nego u sve firme iz te grupacije, da tamo obavljaju svoju praksu, da uče kako se primjenjuje ono teorijsko znanje koje dobijaju na fakultetu, da naši nastavno osoblje, istraživači, mogu također ići i istraživati vrlo konkretne pitanja pa i probleme koji se javljaju u biznisu, da zamolimo eksperte iz prakse, stručnjake koji to mogu da dolaze na fakultet i da zajedno sa nastavnim osobljem prenose praktična znanja studentima. Ova saradnja najviše koristi donijeće upravo studentima, koji sad imaju priliku svoja znanja primijeniti u praksi, steći prva radna iskustva u jednoj od najuspješnijih kompanija, te raznim drugim aktivnostima podići nivo svoga znanja. Obavezujemo se da ćemo svake godine primiti 2 studenta sa dekanove liste koji će imati zagarantovano da urade pripravnički staž u klasu, odnosno AS grupaciji. Također ćemo jednog studenta svake godine koji bude radio na nekim projektima oko klasa ili AS grupacije, također i on će biti primljen da radi pripravnički staž u klasu. Zatim ćemo investirat ćemo u jednu salu za predavanje, gdje će Klas opremiti jednu salu za predavanje. Znanja nikad dosta, a imati priliku primijeniti ga u praksi i steći prvo radno iskustvo za mlade ljude je od najvećeg značaja. Klas prepoznaje tu potrebu i kao jedna od najrespektabilnijih kompanija u Bosni i Hercegovini preuzima svoj dio odgovornosti u kreiranju bolje budućnosti za mlade ljude u našoj zemlji.